Sa srećom Kara Sureća, Amira takođe, Ado i društvo, evo i strica iz Zagreba je stigao. Svaka u čast. Stric. To je da ga kači večeras. I dogovorili su parivanje sa Zekom. Stišaj. Kako golub otvara vožnju. Gledaj. Gledaj dole. Vrhunsko grlo je dešnjak, sad vidimo. Mogu bi ti sposti prvi. Zeko naprijed. Kulaš ozadi. Imate još 4 sekundi, hajde.
Odmori zrak, malo! Uzmu zraka, nema šta odmori! Jebi, nadmori! Andre! Andre! Aj desno, bolje zeku, desno! Zis, prvis! Ija! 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 Nije kulaš. Adel Uljeviću i Zekira. Jakica, deo ovde malo da. I Samira Skuzma na godinu laga na ovoj stavljivu. 470. 60. Evo, tamo, 64 metra 70. Koji su? 64, 70. Znači, samo malo. Prvi Milorad, broj 1. Lepić, 69, Adnan Mijedić, prvi par. Ada 69. Da. Adnan Mijedić i ovo par 65, treći Ducoljan. I vi četvrti. Dobro. Ovo je bilo suđenje pošteno. Evo, sad slušaj. Slušaj. Sad si me malo izgalagao, pa nema veze, ja znam. Zvone. Evo ga, evo ga. Adnan Medić, 64 metra 70. 64-70, ajmo ponoviti prvu trojicu. Milorad Stojanović, broj 1. Prvi je Milorad Stojanović, 74-70. Drugi je Adnan Medić, Adnan Medić i Zeko, 69. okruglo. I treći je Lukić Dušan, 65-90. I četvrti je Medić i Zeko, ovaj par Golubi Šarno. Yes. Dodjela nagrada odmah ovdje na bini. Dođite vam. Ostatka šupanje.